Na domak autobuske stanice u Bihaću grupa od 20 migranata pronašla je svoje utočište. Najviše ih je iz Afganistana. Iako žive u surovim i neljudskim uvjetima pod otvorenim nebom, osmijeh ne kriju, kao ni nadu da ih čeka bolje sutra i novi život u obećanoj zemlji. Ljudi u Bosni su dobri, pomažu nam sa hranom, pićem. Tu sam već sedmicu dana, a cilj mi je doći do Italije. Nadam se da ću uspjeti. Osim Afganistana, sve je više migranata koji dolaze iz afričkih zemalja, mahom iz Burundija. O povećanom prilivu govori i to što je u septembru u našu zemlju ušlo više od 4600 migranata, a u aprilu 1560. Prijeti li nam scenarij iz 2018. godine? I sigurno da postoji bojazan o nekom većem prilivu i pratimo i situaciju u Srbiji, jer nama je najveći priliv Srbije i imamo ono što smo medijski ispratili da je Srbija postigla dogovor sa Evropskom unijom, odnosno sa Briselom, i da će ukinuti vize zemljama gdje ljudi legalno dođu u Beograd, a onda bacaju svoje dokumente i ilegalno nastavljaju put ka zemljama. Zbog blizine granice, Unsko-sanski kanton je za migrante najpoželjnija destinacija. Premijer Mustafa Ružnić poručuje kako neće dozvoliti situaciju iz 2018. godine, kada je upravo ovaj dio Bosne i Hercegovine nosio najveći teret migrantske krize. Nema više onog rješavanja problema na način da se on izmješti u tuđe dvorište, odnosno dvorište Unsko-sanskog kantona, jer mi to sigurno kao i građani, kao i vlasti, kao nosioci aktivnosti nećemo sebi više dozvoliti. Jasno smo poručili svima da Unsko-sanski kanton ispoštovao sve dogovore kada je u pitanju Brisela iz 2019. godine, da su zatvorene ad hoc centri, da je zatvoren Vučjak, da smo dali zajedno lokaciju, izgradili privremeni prihvatni centar, ali da ne možemo biti jedini u Bosni i Hercegovini, da Bosna i Hercegovina, odnosno državne institucije, moraju ispoštovati i taj dio da se ravnomjerno rasporedi migranti na području Bosne i Hercegovine ako taj val počne njegov intenzitet. Bezbjednosna situacija u Unsko-sanskom kantonu je trenutno zadovoljava. Kažu to i u MUP-u, navodeći da u posljednje vrijeme od strane migranata nije bilo krivičnih djela sa većim stepenom, a za sada ni lokalno stanovništvo strah ne osjeća.